Stara Pazova raspisala konkurs za razvoj preduzetništva. Produžen rok za nabavku traktora, predaja zahteva za subvencije do 31. maja. Veće školarine na tri fakulteta u Beogradu, FPN, Učiteljskom i Fakultetu za fizičku hemiju. O Narodnoj biblioteci Srbije večeras u Inđijskoj biblioteci. Održano sremsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Pobeda Indijansa u sremskom derbiju američkog fudbala. U četvrtak sunčano i toplo do 26 stepeni, u petak letnjih 28. Nakon gašenja Direkcije za izgradnju, poslove priključenja na kanalizacionu mrežu u opštini Stara Pazova preuzelo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Za buduće korisnike suštinskih izmena nema, jedino što od sada ugovore o priključenju sklapaju u Direkciji vodovoda. Cena priključka na kanalizacionu mrežu u opštini Stara Pazova iznosi 490 evra. Korisnicima je data i mogućnost plaćanja priključka na rate, s tim da je u tom slučaju cena viša. Na šest rata cena je 550 evra, na godinu dana 580, a na 24 meseca 600 evra. Cena priključka po stanu ili lokalu u stambenim zgradama iznosi 150 evra, a kada je reč o priključcima za privredu, zavisi od površine i lokacije objekta. Korisnici najčešće biraju plaćanje na rate, a priključenje na mrežu vrši se odmah nakon uplate prve rate. Računi za kanalizaciju obračunavaju se po mesečnom utrošku vode. Za fizička lica cena iznosi 31,66, a za pravna 44,30 dinara po kubiku. U toku je javni konkurs opštine Stara Pazova za posticaj razvoja preduzetništva u ukupnom iznosu od 2,5 miliona dinara. Bespovratna sredstva se odobravaju preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara za nabavku nove ili polovne opreme ili mašina, za delove mašina, za nabavku repromaterijala i sirovina. Javni poziv biće otvoren do 31. oktobra. A rok za predaju zahteva za subvencionisanu nabavku novih traktora je produžen do 31. maja. Prvobitni rok za predaju zahteva za odobravanje prava na posticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novog traktora u 2017. godini bio je 19. maj, a podnošenje zahteva je počelo još 10. aprila. Buduće brucoše dočekaće veće školarine na tri fakulteta Univerziteta u Beogradu, Fakultetu političkih nauka, Učiteljskom i Fakultetu za fizičku hemiju, dok su ostali fakulteti zadržali školarine na prošlogodišnjem nivou. Fakultet za fizičku hemiju, koji ove godine upisuje 100 studenata i to 80 budžetskih i 20 samofinansirajućih, povećao je školarinu sa dosadašnjih 64.800 dinara na 69.900 dinara. Školarina na Učiteljskom fakultetu, koji upisuje 340 brucoša, 285 budžetskih i 155 samofinansirajućih, povećana je sa 96.000 na 99.000 dinara. Budući brucoši koji ne budu uspeli da upišu studije na Fakultetu političkih nauka kao budžetski studenti, već kao samofinansirajući, moraće da izdvoje od 100 do 110.000 dinara zavisno od studijskog programa koji upišu. Njihove starije kolege do sada su izdvajale 91.000 do 99.700 dinara. Ove godine na tom fakultetu mesta ima za 500 brucoša i to 150 budžetskih, odnosno 350 samofinansirajućih. Upis počinje predajom dokumenata koji traje od 21. do 25. juna. Od 26. juna do 2. jula biće organizovani prijemni ispiti, a 10. jula objavljena konačna rang lista. Upis na fakultete predviđen je od 10. do 14. jula. Drugi upisni rok počinje 1. septembra predajom dokumenata koja traje do 5. septembra, a 6. i 7. rezervisani su za prijemne ispite.
Konačna rang lista biće objavljena 13. septembra, a upis mora biti završen najkasnije do 16. septembra. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se sa učenicima tehničke škole Milenko Verkić-Neša iz Pećinaca, koji su osvojili treće mesto na međunarodnom konkursu literarnih radova u Italiji. Na prijemu je bio i njihov veroučitelj Miloš Jeftić. Predsjednik Nikolić je gostima čestitao na osvojenom priznanju i poželeo da nastave da razvijaju svoj umetnički talenat kako bi ostvarili puni potencijal na zadovoljstvo svojih porodica, prijatelja, ali i svoje zemlje. Narodna biblioteka Srbije objavila je naučnu monografiju istoričara i nekadašnjeg upravnika Srpske nacionalne biblioteke Dejana Ristića pod naslovom Kuća nesagorivih reči, Narodna biblioteka Srbije 1838-1941. Promocija Ristićeve knjige večeras u 7 u Inđijskoj biblioteci. Knjiga Kuća nesagorivih reči, Narodna biblioteka Srbije 1838-1941. podjednako je namenjena stručnoj i najširoj javnosti i izazvala je veliko interesovanje i pre nego što je objavljena decembra 2016. Dokumentarni film premijerno je prikazala RTS 6. aprila povodom obeležavanja 75-godišnjice uništenja Narodne biblioteke Srbije. A večeras od 19. sati dokumentarac će biti predstavljen Inđijcima u Narodnoj biblioteci. Autor Dejan Ristić je posebnu pažnju posvetio delimičnom stradanju Nacionalnog fonda u prvom, kao i njegovom potpunom uništenju tokom Drugog svjetskog rata. Filmske novosti su producirale realizaciju dokumentarnog filma pod naslovom Sećanja iz pepela, za čiji je scenario poslužio rukopis knjige Dejana Ristića. Sremske škole, koje poklanjaju najviše pažnje sigurnosti u saobraćaju, a posebno dece, učestvovale su na tradicionalnom takmičenju. Kao najbolji poznavaoci pravila saobraćaja pokazali su se osnovci iz Sremske Mitrovice. Učenici osnovnih škola sa teritorije grada Sremska Mitrovica osvojili su prvo mesto u ukupnom plasmanu na nedavno održanom 48. okružnom takmičenju Šta znaš o saobraćaju. Takmičenje je održano u Pećincima, a domaćin je bila osnovna škola Slobodan Bajić Paja iz te opštine. Učešće na takmičenju je uzelo ukupno 32 učenika iz 4 sremske opštine, pa su se tako pored Mitrovčana i domaćina iz Pećinaca takmičili još osnovci iz Rume i Inđije. Drugo mesto u ukupnom plasmanu pripalo je upravo domaćinima, učenicima iz Pećinaca, dok su treće mesto osvojili Rumljani. Tradicionalno takmičenje učenika osnovnih škola u poznavanju saobraćaja Šta znaš o saobraćaju organizuje Automoto Savez Srbije. Takmičenje se održava kao zvanično takmičenje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a uz podršku Društva nastavnika tehničkog obrazovanja Srbije i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstva unutrašnjih poslova, škola i sponzora. Sremski derbi u američkom fudbalu pripao je Inđija Indijansima. Na taj način Inđijci su se revanširali ekipi iz Sremske Mitrovice za poraz u posljednjem susretu. Inđija Indijansi pobedili su legionare na gostovanju u Sremskoj Mitrovici 13-7, ubeleživši tako svoju drugu pobedu u sezoni. Isti broj trijumfa imaju i Mitrovčani. Prvo poluvreme obeležila je igra sa mnogo faulova. Napad legionara forsirao je igru pasom, ali je odbrana Indijansa odlično reagovala, napravivši čak 4 presečene lopte. Mitrovčani su načeli end zonu gostujuće ekipe 3 puta, ali su im sva 3 touchdowna poništena zbog načinjenih prekršaja. Sa druge strane, osim nerealizovanog napada i nešto bolje odbrane, ekipa iz Indije nije mnogo pokazala. I početkom drugog poluvremena nastavila se slična igra, ali su prvi u vođstvo došli domaćini, trčanjem quarterbacka Dementa. Međutim, Dement je potom famblovao, što se ispostavilo kao prelomni trenutak u meču, posle čega su Indijansi preuzeli inicijativu i pokazali se kao dominantnija ekipa na terenu. Tandem Black Borković je konačno proradio, pa su Indijančani, zahvaljujući njima, izjednačili rezultat.
Imali su Indijansi priliku da uđu u mirniju završnicu, ali su promašili field goal iz izgledne situacije. Ipak trenutnu nestabilnost ispravili su ponovo quarterback Black i mladi hvatač Stefan Borković za dragocenih 13-7 u posljednjoj četvrtini. U toj završnoj fazi meča, u kojoj je viđeno i dosta prekršaja sa obe strane i nervoze u igri, legionari su pokušavali da svojim najjačim oružjem dugim pasovima nadoknade za ostatak, ali ti pokušaji im nisu urodili plodom. Legionare čeka kroz 2 sedmice teško gostovanje u Kragujevcu protiv divljih veprova, a Indijansi će put Sombora gdje ih čekaju Celtisi. Teretna motorna vozila se na izlasku iz Srbije na graničnom prelazu Šid zadržavaju oko 2 sata. Na prelazu Horgoš teretnjaci čekaju oko 90 minuta, a na Batrovcima također na izlasku iz naše zemlje oko 1 čas. Na našim graničnim prelazima za putnička vozila nema dužih zadržavanja od 20 minuta. Sledi sada i prognoza vremena. U četvrtak vedro, suvo, sunčano i toplo. Vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura 13, najviša dnevna 26 stepeni. U petak i subotu u većem delu zemlje pretežno sunčano, bez kiše i toplo. Minimalna oko 15, maksimalna 28 stepeni. U subotu posle podne na zapadu i jugozapadu, krajem dana, tokom noći i u nedelju i u ostalim predelima Srbije oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. U nedelju temperatura u manjem padu, dnevna 23 stepena. Zatim promenjivo sa ređom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine i to uglavnom na istoku i jugu zemlje. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka situacija sutra može imati relativno povoljan uticaj. Osobe sa srčanim oboljenjima mogu osjetiti izvesne tegobe. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i problemi sa snom. Preporučuje se umerena fizička aktivnost kao i adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Stara Pazova raspisala konkurs za razvoj preduzetništva. Produžen rok za nabavku traktora, predaja zahteva za subvencije do 31. maja. Veće školarine na 3 fakulteta u Beogradu, FPN, Učiteljskom i Fakultetu za fizičku hemiju. O Narodnoj biblioteci Srbije večeras u Inđijskoj biblioteci. Održano sremsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Pobeda Indijansa u sremskom derbiju američkog fudbala. U četvrtak sunčano i toplo do 26 stepeni, u petak letnjih 28. Sreda, sredina 20. radne nedelje. Danas je 17. maj, a ovo su bile najvažnije vesti u Sremu danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Do gledanja i slušanja.